Rekli smo da uzvišnji Allah s.w.t. u surama medijinski mnogo govori o licemjerima, kako bi se muslimani pričuvali. Jer šteta licemjera po muslimansko društvo je mnogo veća od štete pravih nevjernika. Nevjernici su, hajde da kažemo, znamo, ovo su nevjernici, znamo da nas ne vole i to je to. Ali ljudi koji žive sa nama, znaju naše slabosti, znaju naše tajne, deklarišu se kao muslimani, a u osnovi oni su nevjernici. Pa na mnogo mjesta u Kur'anu, u surama, pogotovo medinskim, mnogo se govori o licemjerima, njihovoj opasnosti. Pa kaže uzvišeni Allah u 14. do 19. ajeta: zar ne vidiš one koji prijateljuju s onima na koji se Allah rasrdio? Zar ne vidiš licemire koji prijateljuju sa onima na koji se Allah rasrdio? Na koga se Allah rasrdio? Na one koji imaju znanje, a ne žive po tom znanju. U to vrijeme su to bili Židovi. Oni nisu ni vaši ni njihovi, a još se svjesno krivo zaklinju. To je ta najgora sorta. Nisu oni s njima, a nisu ni s vama. Oni su tu negdje napolo. Glume da su s vama vanjštinom, a sarađuju s drugima. Prenose im tajne. Raduju se kada muslimane zadesi musibet. Pa kaže uzvišeni Allah: oni nisu ni vaši ni njihovi, a još se svjesno krivo zaklinju. Allah je njima pripremio tešku patnju, jer je zaista ružno ono što radi. Zaklanjaju se iza zakljetvi svojih, pa odvraćaju od Allahova puta, njih čeka sramna kazna. Oni su se zaklinjali da su muslimani i tim zakljetvama oni su zatvorili drugim ljudima vrata. Jednostavno, mi smo muslimani, mi vjerujemo. Ne može čovjek ući čovjeku u srce. Ako kaže vjeruje, to je to. Ali kao što su opisani odmah na početku Bekare, kaže: oni kada sretnu vjernike, mi vjerujemo. A kada odu sa svojim šeitanima, sa svojom ekipom, kaže: innema nahnu mustehzi'un. Ma mi se ismijajemo. Kakva vjera, kakav Allah, kakav poslanik, kakav džennet, kakvo proživljenje. Ne vjeruju u to. Pa kaže uzvišeni Allah subhanu wa ta'ala: zaklanjaju se, sakrivaju se iza zakljetvi svojih, pa odvraćaju od Allahov puta, njih čeka sramna kazna. Ni bogatstvo njihovo, ni djeca njihova, nimalo neće pomoći kod Allaha. Oni će biti stanovnici u vatri, u njoj će vječno boraviti. Na dunjaluku stigo neke privilegije, imetak, djeca, ali licemjer, sakrivaš kufr u svojim grudima. Drago ti je kad muslimani nazaduju, drago ti je kada su zadešeni musibeti neki koji zadese muslimane. Ni imetak, ni tvoja djeca, ništa čovjeku neće koristiti na sudnjem danu. Oni će biti stanovnici u vatri, u njoj će vječno boraviti, kao što je došlo na drugom mjestu u Kur'anu: innel munafiqine fid darki al asfali minan nar. Licemjeri će biti u najvećim dubinama džehennema. Na dan u koji ih Allah sve oživi, oni će se njemu zaklinjati, kao što se vama zaklinju, misleći da im to nešto koristi. Oni su doista pravi lažljivci. Kada bude proživljenje, oni će pokušati i Allahu da se zaklinju da su oni vjernici. Allah zna šta je u njihovim srcima, to im neće na sudnjem danu nimalo koristiti. Oni su doista pravi lažljivci. Njima je ovladao šejtan i učinio da zaboravi na Allaha. Ovladao šejtan, slijede šejtana, prate šejtana, odazivaju se njemu. Čovjek treba da se pazi. Šejtan je najveći neprijatelj čovjeku. Innehu lekum aduv. Doista je šejtan vama neprijatelj otvoreni. Fettehiduhu aduva. I smatrajte ga takim. Koliko ljudi pomisli: želio bi primiti islam. Ne, sjedi, šta, kako? Ili: želio bi se popraviti, ostaviti grijehe, pokajati se Allahu, početi bolji da budim. Ne, nemoj, dok ostariš i tako dalje. Šta će ljudi kazati ako staviš mahramu i tako dalje. Pa je jedan od načina i metoda kako šejtan zavodi ljude da ih odgađa,
da ih zastrašuje, a oni se povode za njim. Pa kaže uzvišeni Allah, njima je ovladao šeitan i učinio da zaborave na Allaha. Zaboravio da će polagati račun, da će odgovarati, da će biti usmrćen, da će biti proživljen. Zaboraviš na Allaha i onda, ne daj Bože, možeš biti gori nego stoka.